Decati, slušamo vesti, rok sam zvala. Hvala najviše. Dobro jutro, evo pregleda vesti koje su obeležile 11 sati. Ujedinjene nacije Evropske unije pokrenuo je Briselu na prvi put dijalog Beograda i Prištine. O tome saopštila je generalni sekretar Jens Stoltenberg o zajednice Antar. Predsjednik Vučić u Srpskoj naprednoj stranci rekao da je tačno veoma zatvrsa. To su Jandroka Joksimović, Ivica Dačić, Nebojša Stefanović i Vojislav. Skupstvo ne pomije. Skupstvo sebi zakona o rezoluciji. Skupstvo ne Srbije bez obzira zakona o ministarstvima. Ova 20. sednica sazni. Ova 20. ministarstvima bit će ono sledeće sednice. Nastave se sukob u Ukrajini i žestoki boj broj 243. dan. Ruske snage nastavljaju u Hasovskoj oblasti. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da će se Ukrajina tvrdi na oblasta koje su to ostra zbog lukne za ruža. On je Putin rekao, ponovio je da sve spreči one o jednom vojska napadna spad. Sve su Rusi, sve su bliži, ministar finansija Medbrajsa. Svoju grupu, svoju uzad. Svakome ima svoju cenu, svoju uzad. U Beogradu je počeo 65. Beogradski sajam knjiga. Ovo priča o knjizicama koji su to Džipi, Lud moj sud i tvoju ukutiju. Spoj za početak. Košarkaši Partizana poraženo s Crvene zvezde Partizan 107:27. Oboje kažete Srbije požu Srbija i Mađarska sa 97:33, a prvo titulu sa projekcije utakmica sa mojim svojim. I Novi Đoković i Tricki u treći kolu titulu požu su sa 3:1:6:4 u prvi ATP turniru. I vreme da pre nama smene umora na oblačno, a samo ponegde na jugu zapadu zemlje. Duvoće košava, temperatura do 29 stepeni. I ona toliko vesti. Hvala, hvala Roksana, vidimo se ponovno sat vremena. U današnjoj misiji, poštovani gledaoci, kada ćete između ostalo saznati.